بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نود ابن تيمية رحمة الله عليه u svome dijelu Sarimul Mesluli ala šatimi rasuli, to je ovo dijelo ovdje. To je ovo dijelo ovdje. Ovo je stara štampa, ja sam ga kupio kad sam bio u Egiptu. Novije štampe sa tahkikom se štampaju dva toma, ovdje ima preko 500 stranica. Dijelo govori o onome ko uvrijedi poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallame. Ne da ga opsuje, braćo. Samo da nešto protiv njega kaže ili otkrni od njegove ličnosti. Između ostaloga na početku navodi, kaže, kaže imamu Ahmed, kaže, rekao imam Ahmed, fi rivajeti al-Fadli ibn Zijadi. U rivajetu, kako to prenosi od imama Ahmeda Fadli ibn Zijad, kaže, nazartu ila al-Mushaf, kaže imam Ahmed, ja sam, kaže, vršio u pogledu Allahu Đelešanuhu knjigu. Fabajetu ta'ata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi thalathati wa thalathina mevdu'an. Pa sam, kaže, našao da u Allahu Đelešanuhu knjizi Allah naređuje pokornost i poslušnost poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam na 33 mjesta u Kur'anu. Dočim sam šejh Lisanu temije Međmul Fetava, između ostaloga, kad bi govorio o ovoj tematici poslušnosti i pokornosti Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, on bi govorio na preko 30 mjesta Allah Đelešanu u Kur'anu navodi obaveznost pokornosti poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Zatim kaže ovaj Fadl ibn Zijad dalje, kad je ovo rekao, kaže imam Ahmed, rekao je, zatim citirao riječ Allaha Đalešanuhu, fel jahdir levine yukhalifun an emrihi, en tusibahum fitnetun. Pa bi ovdje stao. A dalje ide ajet, ev yusibahum azabun alim. Pa bi, kaže imam Ahmed, nakon citiranja ovoga, obaveznosti poslanikovoj pokornosti njemu, sallallahu alaihi wasallam, rekao, citirao riječ Allaha Đalešanuhu, kaže, neka se pripaze oni koji suprotno postupaju sa onim sa čim je on došao. Da ih neće, kaže, pogoditi fitna, smutnja, ili će im, kaže, doći strašna i teška i bolna kazna. Pa bi zatim, kaže, imam Ahmed ovu fitnu i smutu koja može da ih pogoditi, rekao da je to širk. Pa kaže on, doći će čovjek, kaže, pa će odbaciti nešto sa čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa će, kaže, da to bude uzrok njegove stramputice koja će ga u ovo odvesti. A zatim je, kaže, citirao riječ Allaha Đelešanu, fela wa rabbike la yu'minuna hatta yuhakkimuke fima šeđera bejnahum, thumme la yeđidu fi anfusihim, mimma qadaita, kaže, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, kaže Allah dželle šan, zatim je citirao, kaže, tako mi tvoga gospodara o Muhammede neće, kaže, vjerovati, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, dokle god tebe kao sudiju ne budu prihvatili u sporovima gdje se oni spore. Thumma la yajidu fi anfusihim haraj, i da, kaže, nakon tvoje presude ne budu u sebi osjetili harađa, nikakav prigovor. Wa yusallimu taslima, i potpuno se tome šta predaju. Allah Đelešanu, braću, kaže u svojoj knjizi, وَمَنْ يُطْعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَصِدِّيقِينَ وَشُهَدَّاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Kaže, oni koji budu pokorni i poslušni Allahu Đelešanu,
a zatim njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme. Odnosno, Allah Đelešanu ovdje je pokornost i poslušnost njemu i poslaniku sallallahu alejhi ve selleme stavio na jedan level, na jedno mjesto. Isti stepen. Kaže, takvi će da budu sa onima koje Allah Đelešanuhu njima ogromne i velike blagodati dao. Gdje? Na ahiretu, braću. Mi stalno kaže na fati učimo između ostalo kažemo ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta, an'amta, vidite. Na put kaže oni ovdje, ovo znači šta? Dao si im sve blagodati. Na takav put. Ovdje kažu uzvišeni, oni koji se pokore Allahu i njegovom poslaniku, فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Takvi će da budu sa onim أَنْعَمْ, أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Biće sa onima na koje Allah Đelešanu sve blagodati njima dao. A zatim Allah Đelešanu nabrojava koje su to ljudi. Kakve su to kategorizacije? Tim kaže, مَعَ النَّبِيِّينَ. Biće sa, kaže, vjerovjesnicima. Vasiddiqine i potpuno, apsolutno iskrenim i predanim robovima. Dvije. Vašuhede i onima koji su poginuli na Allahom Đelešanu putu. Vasalihin i onima koji su bili opće poznati na dunjaluku kao dobri ljudi. Vahasune ulajike rafiqa. A kaže zatim Allah Đelešanu, a kako je to društvo prelijepo. Odnosno, ko se bude pokorio Allahu Đelešanu, njegovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, u dunjaluku. Čuješ naredbu Allaha Đelešanu, insan izvršava. Čuješ naredbu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, izvršavaš. Čuješ zabranu, izvršavaš. Čuješ zabranu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, izvršavaš, odnosno klaniš se toga. Takvi će na ahiretu da budu sa društvom koje je najljepše i najbolje u potpunim blagodatima, sa vjerovjesnicima. Ja, braćo, znam za učene ljude, wallahi l'azim, ovo vam kažem, kada bi govorili sa njima o silasku Isa alejhi selam, i to je, braćo moja draga, što se kaže, mutevatir kod muslimana. Niko se razišao nije o silasku Isa alejhi salatu wasalam. Kaže, da mi je dočekati da vidim samo poslanika, od Allahu i poslanika, da doživim da ga vidim. U rivajetu koji bilježi Hakim u Sadraku, a drugi bilježi ima Muslim u svome sahihu, slični su, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, doći će, kaže, narod nakon mene, koji će, kaže, željeti da kupi moje viđenje sa svojim imetkom, svojom porodicom. Doće, kaže narod. Kaže narod, ešhedu hubbe. Kaže narod koji će me najviše voljeti, jeste narod, kaže, koji će doći nakon mene. Oni će, kaže, željeti, odnosno, da će, prodat će, kaže, svoga oca, svoju majku, svoju porodicu, samo da bi me vidio. Takva će u njega da bude ljubav prema Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. U rivajet kod Hakima, u Mustadraku, on kaže između ostalog za njega da je sahih, između ostalog sanje se složio Zehebe, dođe Šejh Albani sa sele kaže da je hasan. Doći isti ovaj sadržaj identičan bližma Muslimu svome sahihu. Da samo vidiš, zamisli da budeš sa takvim ljudima. Zamisli da budeš sa takvim ljudima u džennetu. A vjerovjesnici, poslanici. Zatim, siddiqin, oni su koji su potpuno, braćo, ne samo iskreni, ovo ovdje kaže se iskrenost, međutim ovdje se kaže ljudi koji vjeruju u sve ono sa čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao bez dvojbe. La yataraddadune, kako se kaže. Oni se ne umišljaju hoće li uraditi, neće li uraditi. Ima ovdje koristi za mene, ne ima ovdje koristi za mene. Vašuhede i oni koji su poginuli na Allahom Đelešanu putu, a vi dobro znate kakve su nagrade samo za one koji poginu na Allahom Đelešanu putu.
vasalihin, i oni koji su opće poznati po dobru. Bilježi imam Buhari u svome sahihu, braćo moja draga, od Aiše radijallahu anha. Kaže, ovo je bilo, ona kaže, ovo je bilo četvrti ili peti dan Zulhidžeta. Na oprosnom hađu Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Fadakhala alaihi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ghadbanun. Ušao je, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, kaže meni, a bio je, kaže, ljutit. Ljut. Pa sam rekla, men agdabaka ja Rasulallah, ja dehalehu Allahu nara. Pa sam kaže, rekla, Allahu poslaniče, ko te je naljutio, Allah ga u vatru uveo. Kogod da te je naljutio, što bi u nas narod rekao, da Bog da ga Allah u vatru uveo. Faqal, pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Ema sha'arti?" Zar nisi, kaže, primijetila, emertu nase bi emerin, fa iza hum je teredadun. Kaže, naredio sam, kaže, ljudima naredbu određen da izvrše, a oni, kaže, hoću, neću da uradim. Je teredadun, promišlja, hoću li, neću. Između ostalog, ima Muslim kada navodi ovome o čemu se radi, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, naredio, to je bio oprosni hadž, pred sami obrede, kad naredio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem između ostaloga ljudima da se šta ošišaju. Wa hum yataraddadun. Naredba došla, oni hoću, neću, hoću, neću. Omišljaju se. Pa je između ostalog ovo razljutilo Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa kad je to Aisha radijallahu anha videla, rekla je, da Bog da, ili kogod te je razljutio i naljutio, u vatru ušao. Allah ga, kaže, u vatru uveo. Pogledajte, braćo moja draga, razmišljanje one koja je žena njegova bila, supruga. Nepokornost, ovdje ne je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, oni su meni nepokorni, ja im naredio, nisu izvršili, nego znači omišljaju se. Zašto? Ovo je propis novi došao, još ga nisu upoznali, još čuli za njega nisu. Oprosni hađ, propisi hađa, hađskih obreda. Pa kad im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio u naredu, kako sad ovo izvršimo? Pa je između ostalog Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao što je rekao. Znači, ovo je bilo četvrti ili peti dan Dhulhidžeta, kako kaže Aisha radijallahu anha, a nakon toga nije prošlo više od 85 dana, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je umro. Kako su ashabi razumjeli nepokornost Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, razumjeli su je tako da onaj ko razljuti Allahovog poslanika, takav je za vatri. I dovili bi da takav uđe u vatru. Sad zamislite koliko naredbi mi oglušimo se ono sa čim poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao ili naredio. Dokaz tome jeste između ostalog rivajet kojeg bilježi Buhari u svome sahihu. Od Ebu Qatada, el-Ensarije. Kaže on između ostaloga da Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, Ebu Qatada el-Ensarije. Qatada el-Ensarije. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao, Iza dehala ahadukumu el-Mesjide, fela jeđlis hatta yusalliya rak'atayn. Iza dakhala, kaže, ako neko od vas uđe u džamiju, fela yajlis, nemoj slučajno, kaže, da bi sjeo prije nego što klanja dva rekata. Ovo je rivajet kod mama Buhari, braće. Imam Nevevi između ostalog, Ibn Hajar al-Asqalani, kada komentariš ovaj hadis, ovaj se nalazi hadis kod imama Muslima također i kod imama Buhari,
Razilaze se islamski učenjaci da li je ovo obaveznost. Ali odolaze, kaže, fela jeđlis, neka ne sjeda. Dokle god ne bude, kaže, klanjao dva rekata. Braćo, imate li ovo kod nas u praksi? Imate li ovo kod nas u džamiji u praksi? Nijedan imam ne smije da klanja dva rekata kad mi gledamo imame, uđe na sabah, uđe na podni, uđe kad uđe, kad uđe u džamiju, sjede gore u mihrab, odmah sjedi u mihrab. Dočim praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegova naredba je bila suprotnost toga, uđeš u džamiju, klanja dva rekata. Bez obzira o kojem se vremenu radi, da li podnevsko, da li akšamsko, da li nema, jer kaže među ostalih islamski učenjaci, ovaj namaz, tahijatul mesdžid, nije vezan za namaska vremena. Nema pokuđenosti da li je prilikom izlaska sunca, da li je kada je sunce u zenitu, na sredini neba, ili kada sunce zalazi. Jok. Ovo je specifični namaz koji nije vezan za stanja. Ali nećete ovo naći. I ako budeš od onih koji ćeš ovo praktikovati, odmah sutra će ljudi rečenoga, postao je vehabija. Ja znam za imame koji ne smije ovo da urade. Kažu, ako bih to počeo da praktikujem, rekli bi, pa ti si isti kove gačanje. Ovako kažu. Mi se borimo protiv njih, kažu da su oni u zaludu, pa i ti sad počeo da praktikuješ. Kad uđeš dva rekata da klanjaš. Ne smije da im prizna da se ovaj rivajet nalaze kod imama Buharije ili kod imama Muslima. Na kraju krajeva je da dođe vjerodostan u bilo koji od zbirki haditha. On se mora prihvatiti i mora se po njemu postupati i raditi. Kaže Allah dželešanu, alladhina atainahumul kitabe ja'rifunahu kema ja'rifune ebnaehum. Kaže Allah dželešanu, onima, kaže, kojima smo mi dali knjigu. Kome? Židovima i kome još? Kršćanima. Ja'rifunehu, kaže, oni znaju poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme u svojim knjigama. Ovo nevezano, braćo moja draga, za Kur'an. Nevezano za ono što je došlo u hadijskim dijelima o koje je bio Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. Ovo Allah dželešanuhu kaže da se u knjigama židova i kršćana kaže ja'rifunehu kema ja'rifune ibnaehum. Oni, kaže, poznaju osobine Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme koji će doći, kao što, kaže, poznaju osobine, izgled svoje djece. Vi sada kad uzmete Allahu Đelešanu knjigu i kad izučavate sve ono što je zavezano za Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, i bretite se ko je taj čovjek. A zatim kad izčitavate hadise ili zbirke sunneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ne možete da dođete sebi. Između ostaloga, islamski učenjaci bi posebna djela pisali, pa bi rekli šeme ilu Muhammedin sallallahu alejhi ve selleme, ili specifičnosti i posebne osobine Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, i sve pobilježili unutra šta je vezano za njega, njegovih osobina koje imao. Allah dželešanu garantuje i kaže da židovi i kršćani iz svojih knjiga znaju i poznaju osobine Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Pa kažu islamski učenjaci. Da li židovima i kršćanima išta pomaže to što poznaju kakav će taj čovjek biti i znaju njegove osobine, ako ne budu posvjedočili njegovo poslanstvo? Da li im pomaže? Ništa. Pa između ostalog kažu, također ni muslimanima ne pomaže koji svjedoče da je on poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako ne budu, kaže, praktikovali ono sa čim on došao. Džaba ti da kažeš šhedu enne Muhammeda Rasulullah, i ja kada svjedoče da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme njegov, kaže, poslanik Allahu. Jel pomaže insanu? Ništa, dokle god ne bude en yutabbiqa bima jaa bihi, dokle god ne bude praktikovao ono sa čime poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme došao. Bilježi imam Bukhari u svome sahihu od Ebu Sa'ida al-Mu'alla, ova rivajet kod njega u sahihu, doćim kod Ibn Huzeyme dole u sahihu njegovom, je vezano za Ubej ibn Ka'ba.
Kaže, uzet ćemo rivajet kod imama Buharije, kaže, ja sam, kaže, kuntu usalli. Kaže, merre bi nebi sallallahu alaihi wa sallam, a ona usalli. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, prošao je pored mene, kaže, ja u namazu klanjam. Fada'ani. Pa me, kaže, pozvao. Felem ati. Hatta salaitu, thumme ateituhu. Kaže, poslanik sallallahu alaihi ve selleme prošao pored mene, a ja sam, kaže, u namazu, kaže, klanjam. Pa me, kaže, pozvao imenom, prezimom. Pa mu, kaže, nisam došao. U rivajetu kod Ubej ibn Kaba dole, kaže, pozvao me, kaže, nisam odgovorio. Kad sam završio, kaže, došao sam Allahom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, kaže, ma mena'ake, šta te je spriječilo da mi se ne odazoveš, da mi ne dođeš? Enteetijeni, ma mena'ake, enteetijeni, šta te je spriječilo da mi dođeš? Kaže, kuntu usalli ya Rasulallah, Allahov poslanče, kaže, bio sam u namazu, klanjao sam. Za nisi, kaže, čuo govor Allaha Đelešanu, da kaže, ja juheladine amanu steđibu lillahi vali rasuli, i da da'akum fima juhikum. Kaže, o vjernici, zar ni, kaže Allah Đelešanu, govor Allah Đelešanu, ovi koji vjerujete, odazovite se Allahu i njegovome poslaniku, kad vas pozove. Fima juhikum, kaže, ovdje praktično dolazi prijevod u onome što vas oživljava. Ovo je bukvalni prijevod. Odazovite se kad vas Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve selleme pozovu, odazovi se. Jer u odazivu Allahu dželešanuhu, njegovom poslaniku, šta ono što će te oživjeti, bolan, tvoj život. Kažu islamski učenjaci, to je Kur'an, to je istina, to je hak, i tako razilaze šta znači ovo. Ali odazivanje naredbi Allaha, odazivanje naredbi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, braćo, nije teškoća za muslimana. To je ono što mu daje energiju, snagu i život. Ne život, insan se razboli, nego život, život srca. Odnosno, hoće da mu kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, tamam da si u namazu, kad te tvoj poslanik sallallahu alaihi wasallam pozove, ima da se odazoveš. Nema šta da vršiš kalkulaciju, direktor mi ne da, majka mi ne da, otac mi ne da. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam poziva. Allah te poziva. I kaže Allah Đelešanu, kad te pozove Allah i njegov, istajibu. Odazovi se. Možete, braćo, zamisliti. U šta umet je danas upao? I u čemu se umet danas nalazi? Vi to, braćo, možda ne možete da zamislite kada se družite s ovim knjigama i kada se družite sa hadijskim djelima, kada se družite sa djelima islamskih učenjaka, možete plakati i plakati i plakati naspram onoga što se danas gleda svojim očima. Kako se kaže, Allahova vjera u jednom pravcu, umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem danas u drugom pravcu, osim kome se Allah dželešanu smiluje. Evo, brato, uzmite primjer, jedna odluči sestra nekad da se pokrije. I mizerno da se pokrije, mizerno samo. Od nas su tu prepreke i brane. Mizerno. Ne da se odazove onako kako treba da se pokrije. Oskudno se pokrije. Marama, uska odjeća, providno, primjera, od nas su prepreke. A zamislite tek da se odazove kako treba. Zamislite tek da se... Koje su to prepreke? Ali zato kaže Allah Đelešanuhu, men yuta'i Allahe wa rasul, zato kaže gore, ko se bude pokorio Allahu Đelešan, njegovom poslaniku, fe ulaike ma'al ladhina nam Allahu alaihim. Ti će biti u društvu koga? Vjerovjesnika, iskrenih, šehida i oni koji ih poznati po dobru. Nije lako nositi to breme. Braćo, bilježi vam Buhari u svome sahihu opet.
Ovaj rivajet dolazi od Abdullaha ibn Ka'b ibn Malika. Ka'b ibn Malik je poznat vam ashab. Poznat po čemu? Ko zna? Jeste. Njegov sin kaže, meni je moj otac pričao. Ka'b ibn Malik. Meni je, kaže, otac pričao. Kaže, ja sam, kaže, bio u sporu s jednim od ashaba, dao sam mu dug, pa mi nije vratio. Pa smo, kažu, u džami Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, raspravljali o tome, glasovi se podigli. Pa je, kaže, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, izašao, kaže, tako da otvorio, kaže, vrata svoje kuće ili sobe, da se vidio, kaže, unutra. A to ne čini osim zbog nečega što je vama važno. Pa kaže, ja Ka'b, lebejke ja Rasulallah, kaže, pa me je nazvao i pozvao me, o Ka'bu, pa sam rekao, odazivam ti sa Allahov poslaniče. Pa kaže, mahnuo mi je rukom ili uradio me, kaže, rukom, da halalim pola duga. Pa sam rekao, lekad fa'altu, ja sam to već učinio Allahov poslaniče. Gotovo. Pa je, kaže, poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, ovom ashabu rekao, kum faqdi. Kum faqdi. Kaže, ustani i tu drugu polovicu, kaže, isplati. Gotovo. Braćo, malo prije se ova dvojica svađaju. Ka'b ibn Malik ne da jednu marku od onoga što je posudio. Ne dam ti centa jednog, dao sam ti 2000 maraka, ima da mi vratiš 2000. Dolazi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pozva ga imenom, odazivam ti sa Allahu poslanče, kaže, samo rukom je pokazao, odnosno polovicu odmah halali, kaže, odmah, kaže, ja to radim, Allahu poslanče, odmah sam to uradio. Pogledajte primjera kako su to ashabi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme između ostaloga činili. Nisu, braćo, razmišljali. Znaju da je u naredbi Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, svako dobro. Svako dobro. Naravno, mi živimo u sredini gdje je razume muslimana isprale razne ideologije. Razume muslimana su isprali razne činjenice. Programi, mediji, školovanja. Ispere ti mozak. Ispere mozak tebi, pa tvome ocu ispran mozak, tvojoj majici ispran mozak, tvome bratu ispran mozak, tvoju komši, tvome rođaku, dajđi. Ispran mozak. Ko se uspio sačuvat, koliko se uspio sačuvat. I sada ti od kada hoćeš da odlučiš, da malo živiš čestitim životom, malo vjerničkim životom, prvo tebi ispran mozak. Pa ne možeš prihvatati ono što ti se govori. Ja kažem, onaj, imate mnogo ljudi, kažu, šta ima govoriti nama taj i taj? Ovdje kod nas na ovom kraju kaže, šta ima Muhidin kad da pametuje? Ali imate, braćo, knjige, samo čitaju knjigama. Naravno, imate svakake knjige, da se razumijemo po tom pitanju. Ali ja kažem, svakome sam govorio, uzmi Allahovu knjigu sa prevodom. Uzmi tefsir ibn Kathira s prevodom, ha? Imate Buharin sahih s prevodom, imate Muslim sahih s prevodom, imate Tirmidin sunen sa prevodom, imate Abu Daudu sunen s prevodom. Trenutno, koliko ja znam, to je prevedeno u potpunosti. Kupi to, svoj kapital za to dadni. Makar bio Sufija, makar bio Hanefijskog mezheba, kupi to. Mora doći kod tebe do promjena ako budeš to čitao. Mora. Jer ćeš uvidjeti greške koje se nalaze u tome džematu, u džami. Uvidjet ćeš greške koje se nalaze u tome tariku. Uvidjet ćeš greške koje se nalaze u tome medhebu. Dolazi do promjena, moraš se mijenjati ili ćeš zaratovati sa tim knjigama. Ako zaratuješ, gotov si. Bilježi imam Buhari u svome sahihu. Od Abdullah ibn Omer radijallahu anhu, koji je rekao, itakaze nebiju sallallahu alaihi wasallam hateme mine zehebe, fatakaze nasu havatime mine zehebe. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, je, kaže, uzeo prsten od zlata, da ga nosi na prstu.
Kad su to ljudi vidli, i oni su uzeli prsten od zlata i stavili su na svoje prste. Vidite kako su oni, između ostalog, u rivajetu drugom, kod imama Buharije, kaže da je njegova, ako mogu da kažem, dragi taj kamen kod Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, bio okrenuo bi ga Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, prema šaci unutra. Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, obuk stavio na prsten, braćo. Kad su to ashabi vidjeli, šta su uradili? Odmah i oni trči, kupuj, daj, izneno, ima, daj, navlači. Šta god ima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nosi prsten od zlata. Hoću ja da nosim prsten od zlata. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže njima: "Ini takhadtu khatama min adh-dhahabi." Ja sam, kaže, uzeo, kaže, prsten od zlata. Fe nebe zehu, pa ga, kaže, uze i baci. Pa je rekao: "Len elbesehu ebeden." Nikad ga, kaže, više staviti na ruku neću. Što? Zlato zabranjeno. Fe nebeze nasu havati mehum. Pa su, kaže, ljudi zatim pobacali svoje zlato prstenje koje su imali na svojim rukama. Ovo vam je, braćo, medresa ashaba ridvanullahi alejhim, koji su oni bili, vide poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je nešto uradio, on to odmah rade, ne pita, smije li se, ne smije li se, kakvi su se vapi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio i mi radimo. Nije im, braćo, naredio, zapamte ovo dobro, nije im naredio pa rekao: "Ljudi, morate svi da uzmijete zlatno prstenje, stavite na svoje prste." Nije im to naredio. Koliko ima momenata i stvari u hadijskim dijelima gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje, a muslimani ne izvršavaju danas. Allah poslanik alejhi salatu vesselam naredio da se klanja. Muslimani danas ne klanjaju. Ne treba više da se ide u detalje. Pa su, kaže, ljudi kad su, znači, između ostalo, kad je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao njemu zabrana nošenja zlata za muškarce, uzeo je taj zlatni prsten i bacio. Ja sam ga, kaže, nosio. A sad ga, kaže, bacam. Kad su ljudi vidi i kaže, šta je rekao? Neću ga više nikada staviti na prst. Pa su ljudi, kaže, pobacali svoje zlato prstenje. Braćo, nije došlo rivajetu da su ljudi stavili u džep. Da su stavili svoju šaku. Pobacali su. Dragocjenost i novac. Zašto? Jer su vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve selleme da to baca. Bilježi imam Buhari u svome sahihu od Abdullah ibn Hišama. Kaže Abdullah ibn Hišam: "Kunna ma nabiji sallallahu alejhi ve selleme fattakhadha." Kaže: "Bili smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme." Pa je, kaže, uzeo ruku Omera ibn Khattaba. Za ruku ga uzeo. Bili smo, kaže, sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme uzeo ruku Omera radijallahu anhu. Pa kaže njemu, između ostalog, Omer radijallahu anhu, kaže: "Ja Rasulallah, ente ahabu ilije min kulli šeji'in illa min nefsi." Kaže Allahu poslaniče, ti si, kaže, meni draži od svega. Osim, kaže, meni. Od svega si mi draži. Ne postoji ništa što ja ne mogu da žrtvujem za tebe. Sve mogu žrtvati. Osim sebe. Dijete i ti, Allahu poslaniče, moje dijete i ti, Allahu poslaniče, sallallahu alejhi ve selleme, niste na istoj ravni. Tebe više volimo svoga djeteta. Moja supruga, Allahu poslaniče, i ti niste na istoj ravni.
tebe više volim od svoje supruge, moj otac, moja i tako dalje. Moj metak, volim te, kaže, najviše, kaže, onaj, osim, ja sam sebi sam draži od tebe. Pa mu kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, la, wallazi nefsi bijedi. Omere, ovo pada u vodu, tako mi kaže, ono ga u čujoj ruci, moja duša. Hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Sve dok ti kaže ne budem ja draži od samoga sebe, nema od tebe ništa. La. Ne vrijedi to što govoriš. Dok ti ja ne budem, kaže, draži od samoga sebe. Pa kad je Omer to spoznao, gleda sada i kalkuliše. Pa rekao, tako mi kaže Allahu, Allahu poslaniče, kaže, ti si meni draži od mene samog. I više te volimo sebe samog. Pa mu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme poznate riječi el ane ja Omer. Ovo je taj pravi trenutak, Omer. Sada si ti taj koji si na pravom stepenu imana. Zato je došlo u rivajetu koji bližima muslim svojim sahimam Buhari i tako dalje i ostali, gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam la yu'minu ahadukum, ovaj rivajet kod imama Buhari, kod imama muslima kaže la yu'minu abdun, u rivajetu ređul, kaže neće čovjek biti pravi vjernik hatta akune ahabbe ilaihi min veledihi, validihi, vanaseđma'in, u rivajetu kaže sve dok ne budem draži njemu, kaže, od njegovog djeta, njegovog oca i svih ljudi u rivajetu, njegove porodice, malih i njegovog imetka, vanaseđma'in i svih ljudi. Kada insan shvati ovo, onda sve ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao, tebi biva prihvatljivo. Nemaš odbojnosti prema tome. Nemaš odbojnosti prema ljudima koji to praktikuju. I nećeš te ljude zvati pogrdnim imenima. I nećeš te žene ili djevojke zvati lošim i pogrdnim imenima. Jer to je vjera sa kojom je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao, a onaj ko se ogriješi i koji bude nepokoran Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kako smo govorili prošli puta, njemu prijeti teška i bolna kazna na sudnjem danu. Akulu kavli hada, wa astagfirullaha li wa lakum. Ako ima braća neko da nešto pita, bojru.